Nakon prezentacije novih 3D televizora, kompanija LG je 12. maja u Beogradu predstavila i nove zvučne sisteme i Blu-ray playere koji mogu reprodukovati 3D materijal. 3D Home Theater, Blu-ray Home Theater sistem je sledeći stepen u razvoju LG proizvoda. Naime, nakon običnih Home Theater DVD sistema usledili su Blu-ray Home Theater sistemi i sada je sledeći korak nakon lansiranja novih Cinema 3D televizora. Izbacili smo i novu liniju 3D Blu-ray playera. 3D Blu-ray Home Theater sistemi reprodukuju sve vrste fajlova, MKV, DVX fajlove, zatim posjeduju mogućnost snimanja direktno na USB, reprodukcije sa eksternog hard diska, reprodukcije naravno svih Blu-ray materijala kao i 3D materijala. Naravno, za to vam je potreban 3D televizor i naočare kako bi to moglo da funkcioniše na najbolji mogući način. Sistemi su već dostupni na srpskom tržištu i možete ih naći u svim bolje snabdevenim radnjama elektronike.